U Šidu je danas overen kupoprodajni ugovor o otuđenju građevinskog zemljišta koji su međusobno zaključili Republička direkcija za imovinu i mađarski investitor kompanija UBM. Vrednost ugovora je 300.000 eura u dinarskoj protivvrednosti za kupovinu jedne parcele veličine 20 hektara u katastarskoj opštini Adaševci. Mađarski investitor na ovoj parceli izgradit će pogon za proizvodnju stočne hrane. Zahvaljujući pre svega podršci Vlade Republike Srbije i obećanjima predsjednika Aleksandra Vučića da će Šid da se pojavi na mapi opština gdje će investitori dolaziti i dolaze, danas smo potpisali, zahvaljujući Direkciji za državnu imovinu i našim investitorima UBM-u, ugovor o otuđenju zemljišta. UBM koju je predstavljao gospodin Horvat Tomaš je potpisao ugovor i isplatit će ovih dana ugovorenu cenu, tako da će stvoriti svi uslovi da investitor počne sa izgradnjom fabrike stočne hrane na teritoriji naše opštine. Da li imate sad saznanja koliko bi trebalo da bude novih radnih mesta u opštini Šid? Pre svega bit će oko 50 radnih mesta u prvoj fazi. Sigurno je da će investicija koja je preko 20 miliona evra biti uložena u šidsku opštinu, ali najveći benefit očekujemo pre svega što će fabrika za proizvodnju stočne hrane proizvoditi preko 150.000 tona stočne hrane i ono što je njihov prioritet jeste da od naših proizvođača, da od malih seljaka otkupe kompletnu proizvodnju ratarskih useva. Znam da će to biti jedna velika tržišna konkurencija, jedna utakmica, ali sam siguran da će sve ići samo u korist seljacima i našim ljudima koji se bave proizvodnjom ratarskih useva. I kada naši ljudi mogu da očekuju da taj pogon i počne da radi? Sigurno smo da će u 2021. godini kompletno da se parcela pripremi, opremi, da se spremi, da će doći do izgradnje, tako da možemo računati u 2022. godini da će fabrika krenuti sa svojom proizvodnjom i da će rok 2022. godine naš seljak moći da ponudi najboljem ponuđaču na tržištu. 7. decembra 2020. godine objavljen je oglas o otuđenju predmetnog zemljišta, a 12. januara 2021. godine Komisija za sprovođenje postupka konstatovala je da je pristigla samo jedna ponuda. Kupac je već uplatio preko 25.000 eura na ime depozita i ta sredstva biće mu uračunata u cenu od 300.000 eura koju je odredila vlada. Kupac je u obavezi da uplati razliku cene u roku od 15 dana, a danom isplate stupa u posed iste.